Poštovani gledalci, sve vas srdačno selam i pozdravljam. Ja sam Tarik Isaković, sekretar Bošnjačke zajednice kulturi Preporod Zenica. Danas smo imali priliku ugostiti dekana Islamsko-pedagoškog fakulteta Univerziteta u Zenici, profesora doktora Muharema Adlovića. Tom prilikom razgovarali smo o značaju porodice za mladu osobu, na koji način dakle, porodica utječe na razvoj jedne mlade osobe i dosta je dakle stavljen akcenat na odrastanje u porodici. Proteklih emisija imali smo priliku ugostiti i našeg bivšeg gradonačelnika Vesima Spahića, ali isto tako i doktora Amira Ismića, koji su govorili o različitim temama. Nadamo se da će vam svi ova emisija dopasti. Mi nastavljamo sa našim projektom i novim gostima. Uživajte u našim emisijama.